Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimin. Wa rahmatullahi wa barakatuhu ala sahibi hadha at'ami wal akilin. Allahumma ja'al imatana da'iman wa dawlatana qa'iman wa bladan 'aliman. Wa la tusallit 'alaina zalima. Allahumma zid wa la tanqus bi hurmati al-Fatiha. Pročmo jednu Fatihu pri duše naših šehida, lillahi il-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i sestre, evo, mi smo se, kao i svake godine, ovim ljetnim našim lijepim Ramazanima, okupilo ovdje, ispred ovog šehidskog turbeta i džamije, džemata Bakšajš, u ovoj lijepoj atmosferi, da bismo iftarili i na taj način potvrdili da je post i Ramazan, a i post manifestacija zajedništva u kojem Allah Đelešanuhu od nas traži i voli da u džematu, pored namaza, obavljamo i druge obrede, a možemo slobodno kazati, dakle, iftar mjeseca Ramazana je vjerski čin. Ja se zahvaljujem svima vama koji ste se na bilo koji način odazvali i učestvovali u našem džematskom iftaru, a posebno molim dragog Boga da nagradi ove naše majke i sestre koje služe ovdje i koje su evo učinile puno napora, uložile i evo cijelo vrijeme to rade da nas posluže na ovom iftaru. Ramazan je mjesec Božje milosti, ta milost se osjeća. Večeras je 27. noć, ako Bog da, inšala, noć kadra, i mi ćemo nakon što iftarimo u džamiji klanjati akşam namaz, potom ćemo, kao što sam i najavio, dakle, protokol ove večerašnje večeri jeste, ako Bog da, teravih namaz i nakon toga program povodom 27. noći kojeg će izvesti naše curce iz našeg džemata, dakle, proučit će Mevlud. Mi ćemo nakon toga, kada završimo sa tim programom, klanjati noćni namaz shodno tradiciji našoj ovdje, kao i svaku noć zadnjih 10 dana, i time bi naše okupljanje bilo završeno. Kao i svake godine, ako Bog da, oni koji ostanu do pred sabah namaz, moći će ovdje nešto isekuriti, pa eto, ja vas pozivam još jednom u svojstvu imama, a i zahvaljujem vam se što ste se danas odazvali na ovaj iftar. Večeras mi naš gost jeste isto tako jedan poseban gost, a to je Hafiz Fatih Šimšek. On je ovdje večeras s nama. Jedan je od boljih karija Kur'ana u Dijanetu Republike Turske. Došao je ovdje u našu domovinu i evo svaku noć otprilike on obišao je dosta naših džemata i družio se s našim ljudima. Pa eto, ja molim dragog Allaha Đelešanuhu da našeg prijatelja, našeg večerašnjeg gosta, Allah dragi nagradi za njegov dolazak i noćas ćemo, ako Bog da, uživeti klanjajući teravih namaz za njim. Ja više ne bi oduzimao vremena, ali budući da je i naš gost tu koji zaslužuje našu pažnju, ja ću mu se evo ovako malo obratiti na turskom jeziku. Nadam se da će on ovu poruku primiti i shvatiti. Kardesimi nabisi Hafiz Fatih hareket eti yorum ve yasimi ifade eti yorum lobilerden biriz ve kalbimiz Sultan Fatih Mehmeden kalit olarak birbirine bagli selamasi sevgili cumhuriyetimizdeki kardeslimi rize naklem teka isti olus. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Znači, sad ćemo, ako Bog da, završiti sa kompotom, pa ćemo onda